prate borilačku reviju. Na programu su mečevi u profesionalnom boksu, ali i mešovitim borilačkim veštinama MMA. Zvanično merenje održano je večeras u spa centru Akvatermale. 45-godišnji Naser Ferizović, koji stavlja tačku na profi karijeru, borit će se u kruzer kategoriji protiv Aleksandra Kuvača iz Bosne i Hercegovine. Ferizović je istovremeno uključen i u organizaciju cele manifestacije. Pa nakon 35 godina bavljenja boksom, odlučio sam da taj oproštajni meč odradim u svom gradu za svoj klub, odakle sam imponika. Ovaj meč će biti težak, što tiče mog meča, Aleksandar Kuvač ima preko 35 profi borbi, od toga ima 15 pobjeda, resto je poražen, iskusan je borac, bit će pravi rat u ringu. U lakoj kategoriji Šerif Gurdijeljac će preko puta sebe imati Mađara Norberta Kalucu. Ne razmišlja previše onome što ga očekuje u 2017. već samo o narednom protivniku. Prvo sam fokusiran na ovom meču, pošto ovaj meč je trenutno najbitniji u mojoj karijeri. Tako da samo sam fokusiran na ovaj meč protiv Mađara, koji je 2008. bio na olimpijadi. Sa Ferizovićem i Gurdijeljcem je poslednjih dana radio trener iz Nemačke Darko Vratarić, rođen u Slavonskom Brodu. Ne isključuje mogućnost nastavka saradnje sa Gurdijeljcem, ali ističe da dosta zavisi od ishoda duela sa Kalucom. Smatra da u ringu svako ima šansu. Boks je šah. Šanse su svakome iste, znači ako pobjeđuješ, bit će, ali je jako važno i za sebe da imaš jednog jakog menadžera, jer profesionalni sport je firma koju ljudi ne kuže, to je firma, sa novcom se odlučuje sve. Adnan Alić i Jusuf Hajrović imaće svoje protivnike u MMA. Alića smo pitali koji je razlog da ljubitelj borilačkih sportova u četvrtak uveče bude u dvorani Pendik. Pored profi boksa i borbi u pro boksu, publika će imati priliku da vidi borbe u MMA, znači najatraktivnoj disciplini. Šta je još jedan od aduta da publika poseti Pendik 29. je to što smo ja i Jusuf Hajrović, moj drugi kolega, imali puno mečeva u inostranstvu ove godine. Osim pomenutih boraca novopazarskoj publici, predstavit će se i bokseri iz Bosne i Hercegovine Abdul Nasr Delalić i Edin Puhalo. Ulaznice po ceni od 200 dinara prodavaće se na dan borbi u dvorani Pendik. Organizator je najavio da će gosti manifestacije biti velikani jugoslovenskog i svetskog ringa poput Bratislava Ristića, Fazlije Šećirovića i mnogih drugih.